Sutra će u Republici Srpskoj biti znatno toplije uz postepeno jačanje južnog vjetra. Biće umjereno oblačno uz sunčane periode, na jugu i krajnjem zapadu pretežno oblačno uz slabu kišu. Današnja temperatura vazduha kretala se od 3 do 9, dok će sutra biti u intervalu od 5 do 14 stepeni. U subotu toplije i vjetrovito uz umjeren do jak južni i jugozapadni vjetar. Ujutru slaba i povremena kiša u većini predjela. Tokom dana na jugu i zapadu ostaje oblačno uz povremenu kišu, a u ostalim predjelima biće pretežno suvo. Temperatura vazduha od 7 do 12 na sjeveru i do 15 stepeni. U nedjelju se nastavlja toplo i vjetrovito vrijeme. Biće pretežno oblačno uz slabu i povremenu kišu, a maksimalna dnevna temperatura vazduha od 8 do 15 stepeni. U ponedjeljak oblačno sa kišom, na sjeveru slabe i povremene padavine, na jugu i u centralnim predjelima te na jugoistoku ujutru jača kiša. Dnevna temperatura vazduha od 7 do 12 stepeni Celzijusa.